Stanovnike istočnog Novog Sarajeva obradovao je iznenadni dolazak novog pernatog sugrađanina Crnog Labuda, koji se nastanio u Vještačkom jezeru u ulici Sime Milutinovića Sarajlije. Svi su ga prihvatili sa oduševljenjem, a najviše najmlađi sugrađani koji ga smatraju svojim ljubimcem. Grad i opština istočno Novo Sarajevo postali su bogatiji za jednog novog stanovnika. Riječ je o Crnom Labudu koji je sam doletio sa za sada nepoznate lokacije, vjerovatno iz nekog zoološkog vrta u okruženju i nastanio se u Vještačko jezero u ulici Sime Milutinovića Sarajlije. Osim što je Labud sam došao na područje grada istočno Sarajevo, zanimljivo je i to što je vrlo rijetka vrsta Labuda za evropski kontinent, jer mu je prirodno stanište područje jugoistočne i jugozapadne Australije. Dolazak Crnog Labuda oduševio je stanovnike, pa su brzom reakcijom uz pomoć predstavnika opštine i grada obezbijedili i kućicu za svog novog komšiju. Građani kažu da se raduju obilasku jezera, jer je ovaj iznenadni stanovnik postao ljubimac mališana. Sviđa nam se, drago nam je, došli smo da ga vidimo. Labud kao labud, divna stvar je ovo naše lijepo jezero. Još da nam nabavite labudicu i bit će nam super ovdje. Prelijepo je i šta da kažem više. Predivno za djecu. S obzirom da su građani istočnog Sarajeva poznati kao dobri i gostoprimivi domaćini, njihov novi pernati komšija ne mora da brine ni za ishranu. Kako bi ova divna životinja imala lijep život u novom staništu, stanovnici kažu da hranjenje labuda hljebom i proizvodima životinskog porijekla nije dozvoljeno. Njihova ishrana treba biti biljnog porijekla, a najbolje bi bilo da to budu zrnaste žitarice ili svježa salata i špinat, ali u malim količinama.